120 sekundi. Televizije Banat. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć. Ovo su vesti za 13. februar. 45. sednica Skupštine grada Vršca zakazana je za petak 14. februar. Za dnevni red predloženo je 7 tačaka, a odbornici će razmatrati odluku o odvođenju i prečišćavanju otpadnih voda i atmosferskih voda, odluku o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora javnokomunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac o konverziji podraživanja javnokomunalnog preduzeća 2. oktobar u kapital centra Milenijum AD Vršac, rešenje o imenovanju gradske izborne komisije, program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine grada Vršca za 2020. godinu i drugo. Grad Vršac raspisao je konkurs za dodelu materijalne pomoći za 15 studenata prve godine fakulteta, 30 studenata druge i ostale godine fakulteta i 35 učenika srednje škole. Rok za prijavu je 15. februar, a kompletan tekst i uslove konkursa kao i obrazac za prijavu mogu se preuzeti na internet portalu grada. U mesnoj zajednici Živo Jovanović danas je održana još jedna uspešna akcija dobrovoljnog davanja krvi, na kojoj se odazvao veliki broj davaoca, od kojih je većina krv dala po prvi put. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Vršac narednu akciju organizuju 24. februara. Udruženje kreativnih žena i kulturni centar Vršac pokreću projekat Kutak, koji ima za cilj posticanje kreativnih kapaciteta lokalne scene. U okviru ovog projekta jednomesečno u prostorijama kulturnog centra Vršac biće održan izložbe, sajmovi i radionice. Prvi u nizu događaja prodajna izložba unikatnih proizvoda povodom Svetog Trifuna, dana zaljubljenih u Dom vojske, održana je danas, na kojoj se desetak izlagača predstavilo Vršćanima. Prodajna izložba biće održana i sutra u Domu vojske od 12 sati. 15. februara širom cele Srbije Nurdor će obeležiti Svetski dan dece obolele od raka. Po sloganu "Mnogo je važno da zagrliš snažno", ovaj datum biće obeležen u Vršcu u subotu 15. februara na Trgu Svetog Teodora Vršačkog sa početkom u 12 časova. Vršački atletski klub 1926 u nedelju 16. februara po 9. put organizuje Vršački beli kros, koji će biti održan u gradskom parku. Zainteresovani takmičari mogu se prijaviti još sutra. 14. februara u vremenu 9 do 11 sati bez struje će u Vršcu ostati ulica Nikite Tolstoja od Sremske do Dimitrija Tucovića. U petak oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura u Vršcu do 8 stepeni. Pratili ste 120 sekundi, hvala na pažnje. 120 sekundi, televizije Banat.